Poštovani kolege odbornici, ispred odborničke grupe Saveza vojnskih Mađara sam zamoljen da u 5 minuta iznesem kratko i koncizno stanovište i viđenje predloga ove odluke. Pravo je gospodin Janjić kad je govorio da je ovaj predlog odluke ili faktički nadležnost i rad bio zaista predmet sukoba u proteklih godinu i po dana između DS-a i Saveza vojenskih Mađara i moram da vam kažem, druge sukobe ja nisam vidio, ovo je zaista bilo, i to ne u klasičnom smislu sukoba, nego različitih mišljenja povodom organizovanja ovog deoničarskog društva i faktički njegovih nadležnosti. Da građanima bude jasno, trebalo bi objasniti prvo šta je u stvari ovo Park Palić. Mnogi ne znaju šta je ovo Park Palić. Park Palić je faktički jedno društvo sa ograničenom odgovornošću, znači jedno privredno društvo koje je osnovala Republika, Republička vlada, Pokrajinska vlada i opština Subotica, Skupština opštine Subotice sa 1/3, 1/3, 1/3 uloga sa osnivačkim kapitalom od po 200 eura. Znači, ova firma ima osnivački kapital od 600 eura. Šta su u ugovoru o osnivanju, šta piše, šta su ciljevi društva, šta su osnivači proklamovali, šta su predvidjeli kao ciljeve ovog društva? I to ću vam reći. Šifra 7110, razvoj projekata o nekretninama. 7074140, consulting i management poslovi. I 74203, inženjering poslovi. Šta su ciljevi društva? Ugovor o osnivanju je su napisano tačno i šta su ciljevi društva. Priprema, ocjenje vođenja i kontrolisanje razvoja praktičkih projekata na Paliću. Izgradnja turističke destinacije visoke kategorije na principima održivog razvoja. Namjenska upotreba državne imovine radi kvalitetne valorizacije resursa i otvaranje novih radnih mesta na područje obuhvaćenih projekta. Ovo su ovako opšte opisani principi šta bi trebao na neki način da radi ovo privredno društvo. I sada ću se vratiti na ono što jeste suštinski. Prvo i prvo, sada mi dajemo ovom odlukom upravljanje, na upravljanje faktički nepokretnu imovinu velike vrednosti ovom društvu sa ograničenom odgovornošću. A lepo smo izneli i u ranijoj tačci, postoji odluka vlade Republike Srbije, koja je dan danas važeća, koja upravljanje nad svim ovim prostorom daje J.P. Palić Ludaš. Mi donosimo jednu odluku koja je u direktnoj suprotnosti sa odlukom vlade Republike iz 2006. godine. Zašto vam to kažem? Zato što je ovaj tekst koji nam je predočen jedno podrugljivanje pravne nauke, jedno podrugljivanje našeg zanata, pravnog zanata. I to će verovatno neki kolegi reći. Mi donosimo jednu istorijsku odluku, znate na koliko? Na 2,5 stranice. 2,5 stranice. 8 tačaka, 8 članova. Sa nepune pola stranice obrazloženja. To vam je faktički nadležnosti i ovlašćenje Parka Palića. Potpuno netačno ili neprecizno formulisanje mogućnosti tumačenja i ovako i onako. To je faktički ovaj akt. Da li će biti raspolaganje imovinom ili neće, vidjet ćemo. Ovde piše da ova preduzeća će da upravlja ovom imovinom. Piše da može da izdaje u zakup ovu imovinu. Zakup se može izdati na 2 godine, a može se izdati na 99 godina. I to su mogućnosti. A faktički ovo privredno društvo kako funkcioniše? Ovo privredno društvo funkcioniše na sljedeći način. Ima direktora, ima 9 članova skupštine društva. Trojicu je predložio Republika, trojicu je predložila pokrajina i trojicu lokalna samouprava. Znači, odgovara ovo društvo svojoj skupštini i nikom drugom. Ono što su sporne vezane za ovaj materijal, to je prvo mogućnost da se zaista raspolaže sa imovinom, pošto nije precizno navedeno šta je to upravljanje tom imovinom. Šta to znači? Šta to podrazumeva upravljanje? Znači, ili imaš mogućnost vlasništva i raspolaganja, ili ga nemaš. Upravljanje je jedan širok pojam u koji se i to može podvesti, ako ćemo na neki način to tumačiti. Drugo, oduzimaju se nadležnosti određenih javnih preduzeća.
Ovo preduzeće će da preuzme nadležnosti ne samo direkcije za izgradnju grada Subotice. To je jedan od segmenata. Ovo preduzeće preuzima nadležnosti JP Palića Rudaša. Ovo preduzeće preuzima nadležnosti JKP Vodovoda. Ovo preduzeće preuzima nadležnosti JKP Čistoće. Ovo preduzeće će, evo ovdje su na neki način nadležnosti Elektrovojvodine, pa ono je predviđa se tu da će on graditi elektroenergetski objekt. On će da gradi vodovod, on će da gradi kanalizaciju, on će da gradi puteve, on će praktički da održava Čistoću koju je do sada radio sve JP Palić Rudaša. Jedna lepa ideja, koja je zaista bila jedna lepa ideja, da oformimo jedan stručni, uži, jedan tim mladih stručnjaka, 5-6, maksimalno 7, koji će odraditi jedan marketinški, menadžerski posao za privlačenje investitora na ovo područje, sada se pretvara u jedan megalomanski projekat gde će ovo osnovno preduzeće sve da radi, preuzeti sve nadležnosti i on će biti bog i batina na Paliću nakon ovog izglasavanja. Oni će raditi sve. Palić Rudaš će se vjerovatno morati ugasiti, jer očigledno da ovdje neće moći da funkcionišu dva preduzeća paralelno. Ali iz ovog materijala, iz čitavog koncepta, ni to ne vidimo. Da li će se JP Palić Rudaš ugasiti, kada će se ugasiti, šta će biti sa njihovim radnicima, da li će možda neke nadležnosti ostati u okviru tog preduzeća, ništa se ne vidi. Šta će biti sa nadležnostima direkcije, kako je to moguće da paralelno imamo sada dva akta? Imamo akt u direkciji kome su predviđene sve ove nadležnosti. A sada donosimo odluku po kome iste nadležnosti predviđemo i ovom privrednom društvu. Kome će neko da se obrati? Da li je direkcija nadležna ili je Park Palić nadležan? I na osnovu toga je ovaj akt potpuno nezakonit. Ne mogu biti iste nadležnosti od strane ove skupštine povereno dva različita pravna subjekta. To je nonsens. Ili je jedan nadležan, ili je drugi nadležan. Ne mogu biti oboje nadležni. I ono što je interesantno jeste prihodovna strana. Da li će prihodi zaista i u kojoj meri biti i ići direktno na budžet ovog preduzeća ili će ići iz budžeta grada prema računu ovog preduzeća? Ni to baš nije taksativno i precizno određeno. I to sve na neki način dovodi do toga da, evo pričamo o toga, godinu dana se nismo oko toga usaglasili, mi to pripremamo i na kraju dobijemo jedan materijal koji je katastrofalan i sa stručne strane, a druge strane što se tiče preciznosti, što se tiče dalje mogućnosti rukovođenja ovom firmom. Uopštene formulacije koje daju mogućnosti za svakakva tumačenja i za svakakva svojatelja. To je faktički ovo preduzeće. Ono što bi isto tako rekao i ono što mislim da nije korektno da se kaže od strane gospodina Janjića, kakva je situacija na Paliću. Od 2000. godine JP Palić Rudaš rukovodi, sa JP Palićem rukovodi ili je davao direktora ili je u njegovoj nadležnosti bio faktički G17+, koji je koalicioni partner sa Demokratskom strankom. 10 godina. Zašto je ovako stanje? Mislim da nije u redu da se prebacuje nekom drugom ta lopta. To je bilo nadležnosti jednog dela ove koalicije koja je trebala o tome da vodi računa. Mi sada pravimo Park Palić i pravimo veliki projekat. A znate zašto nismo sposobni? Nismo sposobni da uklonimo 6-7 objekata na državnom zemljištu koji su izgrađeni bez bilo kakve dozvole. Zato ova lokalna samouprava nije sposobna godinu i po dana. Da zaštitimo ono što je naše na državnom zemljištu na samoj obali Palića. A sad ćemo mi da pravimo ovdje neke velike stvari. Prvo zaštitimo ono što je naše, napravimo malo reda na Paliću, pa ćemo poslije moći lako da idemo napred. To je suština ove priče. I suština ove priče je sljedeća. Mislim da nije u redu da jedna stranka želi da uzme monopol nad celokupnim resursima Palića. Mislim da to nije u redu. Taj monopol ne pripada nikome osim ove skupštine i njegovim predstavnicima. Ne pripada ni jednoj političkoj stranci. Hvala lepo.